Premijerka Željka Cvijanović razgovarala je u Kanadi s episkopom Mitrofanom. Pozvala je dijasporu da se više uključi u političke i privredne tokove u Srpskoj. Sastankom predsjednice vlade Republike Srpske Željke Cvijanović i episkopom kanadskim Mitrofanom počela je prva zvanična posjeta predsjednice vlade Republike Srpske Kanadi. Ova dugo očekivana posjeta na sto je iznijela brojne teme. Razgovaralo se o privrednoj kulturnoj saradnji, mogućnosti predstavljanja stavova Republike Srpske u Kanadi te jačanju veza između kanadske dijaspore i Republike Srpske. Predsjednica vlade ističe da je održavanje institucionalnih veza sa dijasporom jedna od obaveza Republike Srpske te da je ova posjeta Kanadi samo prva u nizu. Izuzetno je važno da smo prisutni u Kanadi. Nakon svih posjeta i onih dobrih veza koje imamo u Americi, nije sasvim slučajno da smo izabrali upravo ovaj prostor i Toronto i Hamilton i Milton, zato što je tu velika koncentracija našeg stanovništva, kao što je to uvaženi vladika rekao, upravo ljudi koji dolaze u najvećem broju iz Republike Srpske. Jako je važno da ih i da pokažemo da vodimo o njima računa, ali da pokažemo da su oni važni za supstancu Republike Srpske, ma gdje se nalaze, da je pored nas koji živimo u Republici Srpskoj, da je važno da njegujemo dobro odnose sa svim našim ljudima koji se nalaze izvan Republike Srpske. Episkop kanadski Mitrofan upoznao je predsjednicu vlade sa djelovanjem Srpske pravoslavne crkve u Kanadi i brojnim aktivnostima koje za cilj imaju održavanje veza sa srpskim narodom u Republici Srpskoj i Srbiji. Eparhija Kanadska često je pomagala građanima Republike Srpske, između ostalog organizujući humanitarne aktivnosti za pomoć stanovništvu pogođenim katastrofalnim poplavama 2014. godine. Poruka episkopa Mitrofana građanima Republike Srpske je jasna i nedvosmislena. Srpski narod u Kanadi će uvijek biti uz Republiku Srpsku, ali i narod u Republici Srpskoj ima obavezu da čuva sopstveni identitet. Poručujem da budu jedinstveni, da čuvaju svoju vjeru, da čuvaju svoj jezik, da čuvaju svoje običaje i da ne zaborave ko su i šta su. To je najvažnije, da budu jedinstveni bez obzira koji su, što kaže političkoj stranci opredijeljeni, da u cilju jedinstva naše Republike Srpske. To je najvažnije. Zajednički stav episkopa kanadskog i premijerke je da čvršća saradnja Republike Srpske i srpske dijaspore u Kanadi podrazumijeva intenzivnije prisustvo Republike Srpske na ovim prostorima. Sigurna smo da ćemo nastaviti ovdje da već u budućnosti redovno organizujemo posjete u Kanadi. Imamo neke planove na koji način da se institucionalno postavimo upravo u ovom području ovdje gdje postoji velika koncentracija našeg stanovništva koji ovdje živi. Da li će to biti preko predstavništva, da li će to biti preko određenih predstavnika koji će odrađivati određene poslove za Republiku Srpsku i činiti tu vezu s našom dijasporom, to ćemo još vidjeti u narednim mjesecima. Prema grubim procjenama, oko 300.000 ljudi u Kanadi ima srpske korijene. Mnogi od njih su porijeklom iz Republike Srpske, a najveća koncentracija izuzetno uspješnih srpskih privrednika je u provinciji Ontario, koja će sutra biti domaćin manifestacije Srpski dani u Kanadi. Aktivnosti premijerke Cvijanović nastavljaju se sutra i to ovdje u Niagari, gdje će biti održana tradicionalna 72. po redu manifestacija Srpski dani. Očekuje se zaista veliki broj važnih gostiju iz Sjeverne Amerike i čitave Kanade, a osim naše delegacije iz Republike Srpske, ovdje i delegacija Srbije. Što se tiče predviđenih sastanaka, premijerka Cvijanović sutra će zaista imati zgusnut raspored. Očekuje niz sastanaka prvenstveno sa predstavnicima privrednog života provincije Ontario i bit će to prilika da se razgovara o potencijalnim modelima saradnje, privredne saradnje između Republike Srpske i Kanade, a nešto kasnije, ništa manje važni sastanci sa kanadskim zvaničnicima iz provincije Ontario, ali i kanadskim parlamentarcima i bit će to prilika da se svi oni upoznaju sa aktualnom situacijom u Republici Srpskoj, ali i Bosni i Hercegovini. Sa Niagara Fallsa, za Radio Televiziju Republike Srpske, Denis Bojić.